U posljednje dva mjeseca mnogo se govorilo o košarkašima Spartak i o njihovom učešću u Superligi, ali pored njih treba spomenuti predstavnike omladinskog košarkaškog kluba Spartak koji se i ove sezone mogu pohvaliti sa lepim rezultatima koji nagoveštavaju blistavu budućnost subotičke muške košarke. U suštini, još samo moja juniorska selekcija igra kvalifikacija seniorsku ligu za tu drugu srpsku. Sve selekcije su završile svoje takmičenje otprilike pre neki mjesec dana. Moram pohvaliti sve kolege u klubu i decu da su izdržali stvarno jednu dugu sezonu. Promijenili su se sistemi takmičenja i praktično ponovo smo sa svim selekcijama bili u vrhu vojvođanske košarke. U fiskulturnoj sali osnovne škole Majšanski put u utorak 20. juna odigraće se utakmica letnje ligi između omladinskog košarkaškog kluba Spartak i ekipe Sombora, koja će ujedno biti kvalifikacioni meč za drugu srpsku ligu. Početak je zakazan za 20 časova.